Kadetska reprezentacija Bosne i Hercegovine nastavlja sa pripremama za predstojeći turnir elitne runde kvalifikacija za evropsko prvenstvo. U sklopu priprema BH kadeti su odigrali prvu od dvije utakmice protiv Crne Gore u Podgorici. U tom prvom susretu Bosna i Hercegovina je stigla do ubjedljive pobjede 3-0 golovima Resića, Dadića i Smajića. Selektor Saki Malkočević isprobao 17 igrača, a novu priliku za dokazivanje BH kadeti imaju sutra protiv istog protivnika. Podsjećamo, kadetska reprezentacija Bosne i Hercegovine u elitnoj rundi kvalifikacije za odlazak na evropsko prvenstvo će igrati protiv Gruzije, Italije i Rusije. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras u Tuzli će probati doći do prve pobjede u ciklusu kvalifikacija za Eurobasket. U dosadašnjem dijelu reprezentacija Bosne i Hercegovine upisala 3 poraza iz isto toliko odigranih utakmica. Večerašnji protivnik reprezentacija Rumunije ima 2 pobjede i 1 poraz i trenutačno se nalazi na drugom mjestu na tabeli kvalifikacijske grupe H. U prvom susretu Rumunke su u Klužu slavile minimalno 67-65. BH košarkašicama potrebna je pobjeda da zadrže teoretske izglede za plasman na završnicu evropskog prvenstva u Češkoj. Matea Tavić i Tamara Kapor su se oporavile i realno je očekivati da večeras budu u postavi. Selektor Davis Cup reprezentacije Bosne i Hercegovine Amer Delić je objavio spisak sa imenima igrača na koje računa u predstojećem susretu prvog kola druge grupe euroafričke zone protiv Tunisa. Delić je odlučio pozvati Mirzu Bašića, Tomislava Brkića te Nermana Fatića, a nije isključeno baš kao i u Mađarskoj prošle godine da sam Delić zaigra u meču parova. Najbolje rangirani BH teniser Damir Džumhur je otkazao svoj nastup zbog obaveza i nastupa na turnirima širom svijeta. Što se tiče selekcije Tunisa, njih predvodi i kapiten Valid Čalali, a za susret sa Bosnom i Hercegovinom prijavljeni su igrači Malik Džaziri, Anis Gorbel, Skander Mansuri i Mojez Čarguji. Meč je na rasporedu od 4. do 6. marta, a po prvi put domaćin Davis Cup reprezentaciji Bosne i Hercegovine je grad Zenica i Zenička arena.